Ministar policije Aleksandar Vulin prisustvovao je danas u nastavnom centru Mitrovo polje terenskoj obuci studenata prve godine Kriminalističko-policijskog univerziteta i tom prilikom im poručio da vredno uče i stiču nova znanja, ali da pre svega budu dobri ljudi vredni svakog divljenja i poštovanja. Ministar policije istakao da od sada svako ko završi Kriminalističko-policijski univerzitet ima prioritet prilikom zapošljavanja u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da država najozbiljnije računa na kadrove proistekle sa tog univerziteta. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je da su vredni, obučeni i školovani policajci nosioci borbe protiv kriminala i temelj u očuvanju mira i stabilnosti zemlje. Našoj državi je potreban visokoobrazovni kadar, školovani i obučeni policajci koji će znati i umeti da odgovore na sve izazove i pretnje. Zato je Ministarstvo unutrašnjih poslova opredeljeno da ulaže u Kriminalističko-policijski univerzitet, u našu budućnost i mladost, u modernizaciju policije koja će uvek biti korak ispred kriminalaca i na usluzi građanima, kazao je ministar policije Aleksandar Vulin. U nastavnom centru Mitrovo polje studenti prve godine Kriminalističko-policijskog univerziteta kroz više različitih vežbi prikazali su sposobnosti, znanja i veštine koje su stekli tokom dosadašnjeg školovanja. Studenti prve godine Kriminalističko-policijskog univerziteta prikazali su nivo osposobljenosti za uspostavljanje javnog reda i mira narušenog u većem obimu, nivo osposobljenosti u gađanju i manipulaciji službenim oružjem, kao i osposobljenost za borbu protiv terorističkih grupa i osposobljenost za prelazak poligona sa preprekama.